Istočna Hercegovina mora biti mjesto suživota i tolerancije, a na vjerskim je poglavarima da učine sve što mogu da to tako i bude. Ukazali su Bileći Reis ulema islamske zajednice u našoj zemlji Husein Efendija Kavazović i episkop Zahumsko-hercegovački i primorski Grigorije. Poručili su da su zajednički sastanci veoma dragocjeni te da nema drugog načina života nego da svi ljudi žive u miru i slobodi poštujući jedne druge. Vladika Grigorije je nakon sastanka sa Kavazovićem istakao da ga raduje susret kome prisustuje muftija Mostarski i Salem Dedović, te da je ova na izgled obična posjeta veliki korak u međusobnim odnosima. Pokušavamo da pokažemo i sebi, a i drugim ljudima da nam nema drugog e, načina života osim toga da poštujemo jedni druge kao što je rekao Rejsi i da jedni druge koliko je god više moguće volimo i da gledamo jedni na druge kao na svoje i da nemamo straha jedni od drugih. Kavazović je kao da ga raduju dobri odnosi između pravoslavne crkve i islamske zajednice na području Mostara i u istočnoj Hercegovini, te da će zajedno sve učiniti da ti odnosi budu još bolji. Jako je važno da naravno da svi zajedno učinimo što god je moguće da ljudima olakšamo njihove živote, da povratimo povjerenje među narodima i smatramo da na tom imamo na tom putu imamo jako puno toga još učiniti. Nakon posjete Gacku, Bileći i Trebinju te razgovorima sa povratnicima Bošnjacima, Kavazović je istakao da ga posebno raduje što nemaju sigurnosnih problema na ovom području. Povratnički život bilo gdje u Bosni i Hercegovini je težak. Dakle, to je zajednička karakteristika ljudi, ali znate, od života valja otimati, što bi kazali. Valja moramo stalno činiti više da, da, da koliko je moguće poboljšamo to. Vladika Grigorije i Husein Efendija Kavazović danas su završili zajednički projekt. U funkciju su pustili lift, pristupnu rampu za osobe sa invaliditetom ispred Careve džamije u Bileći. Zbog posjete Huseina Efendije Kavazovića Bileći, danas u ovoj opštini mjere sigurnosti bile podignute na najveći nivo.